Gledate Infopress i sadržaj emisije izdvojeno. Sloveniji je potrebna radna snaga, a zapošljavanje srpskih radnika u toj državi od 1. septembra biće regulisano bilateralnim sporazumom, koji, kako navodi predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić, neće doprineti odlivu mozgova iz Srbije. Članovi Socijalno-ekonomskog saveta, sindikati, poslodavci, vlada nisu na sednici razmatrali koliko će biti povećan minimalac sledeće godine, preneo je ministar za rad Zoran Đorđević. Dečji centar Zaječar organizovaće 4. međunarodni inkluzivni festival dečijeg i omladinskog stvaralaštva Art Zona za sve od 9. do 13. septembra. U Zaječaru sutra sunčano i toplo vreme, jutarnja temperatura 16, najviša dnevna 34 stepena. Uživajte ovog proleća u prijatnom ambijentu Air Cafea. A naročito u ovim lepim danima kada je za goste otvorena i najlepša bašta u kraju. I to nije sve. Espresso samo u F Cafeu po najpovoljnijoj ceni, samo 60 dinara. F Cafe Zaječar. Vašu F televiziju možete gledati širom Srbije. Zaječar, Bor, Boljevac, Knjaževac, Sokobanja, Svrljig, Niš, Bela Palanka, Pirot, Negotin, Majdanpek, Kladovo, Žagubica, Kučevo, Petrovac, Golubac, Veliko Gradište. Budite sa nama, vaša F televizija. Sloveniji je potrebna radna snaga, a zapošljavanje srpskih radnika u toj državi od 1. septembra biće regulisano bilateralnim sporazumom, koji, kako navodi predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić, neće doprineti odlivu mozgova iz Srbije. Ona je ocenila da će taj sporazum sprečiti rad u sivoj zoni i radnicima obezbediti materijalnu i pravnu sigurnost. Slovenački premijer Marijan Šarec je izjavio da je Sloveniji potrebna nova radna snaga i da je dobro što će zapošljavanje srpskih radnika od 1. septembra regulisati bilateralni sporazum. On je naveo da protok radne snage postoji u Evropskoj uniji, pa i u Sloveniji. Sigurno je bolje da te stvari budu regulisane i da radnici imaju pravnu zaštitu, da ne budu prepušteni stihiji. Premijerka Ana Brnabić je istakla da ovaj sporazum neće prouzrokovati dodatni odliv radne snage, jer je njegov cilj veća materijalna i pravna sigurnost onima koji su u Sloveniji ili žele da odu u tu zemlju. Ja ne očekujem da će taj sporazum sam po sebi prouzrokovati dodatni odliv radne snage. Poenta tog sporazuma je da u stvari obezbedi dodatnu materijalnu i pravnu sigurnost radnicima koji su u Sloveniji ili eventualno žele da ode u Sloveniju. Mi ne možemo da se borimo protiv odliva mozgova tako što ćemo zabranjivati ljudima da idu ili tako što ćemo zabijati glavu u pesak i nećemo i pustit ćemo da to ide nekako sivom zonom. Premijerka je rekla da je važno da ako ljudi dolaze, idu u kontrolisanim uslovima. Dakle, ako ljudi žele da odu, ono što je važno, važno je da to bude u nekim kontrolisanim uslovima, da ti ljudi imaju svoju pravnu, materijalnu sigurnost, da je to u skladu sa svim zakonima i Republike Slovenije, dakle, da i da ukoliko nešto krene, ne daj Bože, loše, da mi i vlada Republike Srbije i vlada Republike Slovenije mogu adekvatno da reaguju. Dakle, to je samo poenta ovog sporazuma. A s druge strane, mi naravno moramo da se borimo na neke druge načine, što već i radimo, da smanjimo odliv mozgova, odnosno da ga preokrenemo u tu cirkulaciju mozgova. Nije katastrofa kada ljudi idu u inostranstvo, oni imaju nova poznanstva, dobijaju nova znanja, nova iskustva. Važno je da se vraćaju u Srbiju i prenose to. Dakle, da probamo da taj odliv mozgova prebacimo na taj teren u stvari cirkulacije mozgova. Premijerka je izjavila da Srbija i Slovenija imaju dobre političke i posebno ekonomske odnose i zahvalila toj zemlji na kontinuiranoj podršci evrointegracijama Srbije. Ona je ukazala da je slovenačka privreda jedan od najznačajnijih ekonomskih partnera Srbije i jedan od najvećih investitora sa više od 1 milijardu evra ulaganja. Posebno je istakla da 1600 slovenačkih kompanija uspešno posluje u Srbiji.
Članovi Socijalno-ekonomskog saveta, sindikati, poslodavci i vlada nisu na sednici razmatrali koliko će biti povećan minimalac sledeće godine, preneo je ministar za rad Zoran Đorđević i dodao da se još vode intenzivni pregovori u okviru radne grupe SES-a. 15 dana od započinjanja, to je mislim treći, treba da probamo da nađemo kompromisno rešenje i zajednički predlog koji će ići ka vladi. Ja verujem i dalje da postoji prostora za postizanje dogovora, s obzirom da sada imamo, da kažem, tu čast i ulogu da raspravljamo o nečemu kad su neki pozitivni trendovi u našoj ekonomiji, tako da možemo nešto što smo zajednički ostvarili da podelimo zajednički, tako da verujem da će taj kompromis biti postignut. S obzirom da sam bio i član pregovaračkog tima pre dve godine kad smo imali zajedničko rešenje, mogu da dam svoje neko mišljenje da mislim da postoji mogućnost za tako nešto. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović je istakao povodom plasiranja lažne vesti da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić navodno rekao da Srbi nisu potrebni takvi stručnjaci kao što je genetičar Miodrag Stojković, da se radi o klasičnoj zloupotrebi imena šefa države i da se nada da će brzo doći do onih koji su kreirali ovu lažnu vest kako bi se ustanovili njihovi motivi. Nažalost, imali smo u našoj, kažem, novijoj istoriji medija u posljednjih nekoliko godina više puta se dešavalo od, sećate se, 3000 mrtvih pa spaljenih u obrenovačkim pećima, pa smo onda imali da je vodovod zatrovan i da ljudi ne treba da piju vodu, pa smo imali razno razne izmišljotine, evo sad ova najnovija. Prosto, mi ćemo inače sa tužilaštvom za visokotehnološki kriminal pokušati da dođemo do onoga koje je originalno kreirao i objavio ovu vest, ali je to veoma važno da ljudi shvate kolika je opasnost od lažnih vesti koje se s vremena na vreme pojavljuju i koje se plasiraju sa jasnim ciljem da se nanese ili politička šteta ili da se neko, da kažem, satanizuje, da se izvrgne ruglu, da se politički deluje protiv njega, lažimo. I veoma je važno, naravno, to uvek treba pozvati i ljudi iz medija da jako dobro i kritički proučavaju sve informacije, jer nije svaka informacija koja se plasira nužno istinita i važno je da dobro prouče, da provere iz mnogo izvora, kao što se to radi u profesionalnim medijskim kućama svuda u svetu. Nema priče koja je priča jednog izvora. Uvek morate imati više izvora koji potvrđuju tu priču, da onda imate sigurnost da možete sa određenim stepenom sigurnosti da objavite takvu vrstu priče. Ovde imate klasičnu zloupotrebu, neko ko je želeo da zloupotrebi ime Aleksandra Vučića, da plasira takvu vrstu lažne vesti. I ja se nadam da ćemo uspjeti da dođemo i do onih koji su tu vest plasirali, odnosno koji su je prvi kreirali, da vidimo šta su bili motivi i zašto to neko radi. Mislim da će onda i građanima Srbije biti neke stvari jasnije. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović je ocenio danas da je maketi tenka koju su zvezdini navijači postavili ispred Marakane dato previše pažnje i ponovio da je u tužilaštvu konstatovano da u tom slučaju nema elemenata krivičnog dela. Portparol Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, major Milan Gujanica, je izjavio da trajno demilitarizovan tenk T-55 koji je izložen ispred severne tribine stadiona Rajko Mitić, fudbalskog kluba Crvena zvezda, nije vlasništvo Ministarstva odbrane i Vojske Srbije i nije sredstvo naoružanja i vojne opreme. Trajno demilitarizovani tenk T-55, koji je juče izložen ispred severne tribine stadiona Rajko Mitić fudbalskog kluba Crvena zvezda, nije vlasništvo Ministarstva odbrane i Vojske Srbije i nije sredstvo naoružanja i vojne opreme. Sa tenka su skinuti ili onesposobljeni svi elementi za vatreno dejstvo i pokretanje. Tenk nema motor, nema transmisiju, cev na tenku je zavarena, skinute su nišanske i optičke sprave, i u sadašnjem stanju izloženi tenk je maketa i muzejski eksponat. Stekli su se uslovi za odjavu epidemije malih boginja na teritoriji Srbije s obzirom da je prošao dvostruki maksimalni inkubacioni period za infekciju virusom malih boginja, saopštio je danas Institut za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. Epidemija malih boginja je prijavljena 23. oktobra 2017. godine, a posljednji prijavljeni slučaj obolevanja od malih boginja bio je u junu 2019. u Boru.
U toku 2019. godine prijavljeno je ukupno 15 obolelih, od čega su 4 osobe bile sa importovanom infekcijom – Rusija, Ukrajina, Austrija, Makedonija, dok se kod 11 zaražavanje desilo na teritoriji naše zemlje. Povodom 80 godina života doktora Petra Paunovića u Velikoj sali Zaječarskog upravnog okruga sutra biće održana konferencija sa početkom u 10 sati. Planirane su dve sesije. Prva će biti o doktoru Petru Paunoviću, a druga o Rajcu i Rajčanima. U sali će biti izložene umetničke slike Dragana Stokića Rajačkog sa motivima rajačkih pivnica. Organizator konferencije je doktor Dejan Krstić, a pokrovitelj Muzej Krajine Negotin. Dečji centar Zaječar organizuje četvrti međunarodni inkluzivni festival dečijeg i omladinskog stvaralaštva Art Zona za sve od 9. do 13. septembra. U želji da promoviše jedan od načina stvaranja inkluzivne atmosfere i učestvuje u stvaranju inkluzivne kulture i kulturne politike naše zajednice. Tokom festivala biće organizovan različit program za decu koji je ove godine besplatan. Festival je podržan od strane Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije i brojnih sponzora. Danas je Velika Gospojina ili Uspenje Presvete Bogorodice jedan je od najvećih hrišćanskih praznika. Ovaj praznik uspomena je na smrt Bogorodice i Srpska pravoslavna crkva i vernici slave ga 28. avgusta kada se završava i post koji traje 14 dana. Jednostavno vaš F Radio 90,8 MHz. Sponzor vremenske prognoze je Bašta F-Cafea. U Zaječaru sutra sunčano i toplo, najviša dnevna temperatura 34 stepena. U četvrtak u Srbiji sunčano i veoma toplo vreme. Vetar slab, umeren, jugoistočni. Najniža temperatura kretaće se u intervalu od 14 do 22 stepena. Najviša dnevno od 32 do 35 stepeni. U Zaječaru sutra sunčano i toplo vreme. Jutarnja temperatura 16, najviša dnevna 34 stepena. Na kraju još jedno podsjećanje na najvažnije vesti. Sloveniji je potrebna radna snaga, a zapošljavanje srpskih radnika u toj državi od 1. septembra biće regulisano bilateralnim sporazumom, koji, kako navodi predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić, neće doprineti odlivu mozgova iz Srbije. Članovi Socijalno-ekonomskog saveta, sindikati, poslodavci, vlada nisu na sednici razmatrali koliko će biti povećan minimalac sledeće godine, preneo ministar za rad Zoran Đorđević. Dečji centar Zaječar organizovaće četvrti međunarodni inkluzivni festival dečijeg i omladinskog stvaralaštva Art Zona za sve od 9. do 13. septembra. U Zaječaru sutra sunčano i toplo vreme, jutarnja temperatura 16, najviša dnevna 34 stepena. Bilo bi to sve, gledali ste Infopress, na redu rubrika Amaterski kutak. Hvala vam na pažnji, do gledanja. Ako te ne ljubim i ne ljubim te više, čini mi se srce moje umreće. Ako te ne ljubim... Sad će ti se otvori desna strana. Čini mi se srce moje umreće. Ove moje ruke moje, kad te ne ljubim, moje usne moje, kad te ne ljubim. Ove moje ruke moje, kad te ne ljubim, moje usne moje, kad te ne ljubim. Thank you.
Thank you.